Pod pokroviteljstvom grada Kruševca do 29. avgusta održavaju se dani dijaspore. Reč je o projektu u kome učestvuju gosti iz 5 država, među kojima 11 kulturno-umetničkih društava i više od 250 učenika. Folklorni ansambl, igre bez granica, radionice starih zanata deo su bogatog programa ovog petodnevnog događaja. Za učesnike omladinskog kampa priređen je prijem u gradskoj upravi. U sredu 28. avgusta na Trgu kosovskih junaka biće održan koncert Magla benda. Cilj projekta je negovanje kulture i tradicije kao i uspostavljanje saradnje i novih prijateljstava. Dane dijaspore u srednjevekovnoj prestonici Srbije podržao je kabinet ministra bez portfelja za odnose Republike sa dijasporom.